Standard Gas je društvo osnovano 2000. godine za trgovinu petrohemijskim proizvodima. Od 2006. godine Standard Gas se bavi isključivo trgovinom tečnim naftnim gasom. Juna 2000. godine započinje proizvodnju derivata nafte. Od avgusta 2015. godine proizvodnja se obavlja u novoizgrađenom sobstvenom pogonu. Naša potpuna posvećenost ostvarenim kreativnim rešenjima u proizvodnji naftnih derivata na društveno i ekološki odgovoran način pravi razliku za klijente na srpskom i regionalnom tržištu koji zahtevaju vrhunski kvalitet proizvoda i usluga uz garantovanu sigurnost snabdevanja. Standard Gas proizvodi u sobstvenom pogonu tečni naftni gas i pentan heksan frakciju, sirovinu za petrohemijsku preradu najvišeg kvaliteta. U zavisnosti od tržišnih uslova, tečni naftni gas i pentan heksan frakcija se mogu razdvojiti na komponente i mešavine koje imaju primjenu u petrohemijskoj industriji i kao specijalni gasovi i tečnosti za upotrebu za posebne namene. Uz proizvodni pogon, Standard Gas raspolaže sa 4250 metara kubnih skladišnog prostora, sobstvenim industrijskim kolosekom, opremom visokog kapaciteta za utovar i istovar proizvoda, što omogućuje efikasnu i brzu uslugu za naše klijente. Proizvodnja i distribucija se obavlja u carinskoj zoni Apatin Ogrena Kočaci, čime se postiže još efikasnija procedura za naše kupce iz regije. Standard Gas je jedini licencirani proizvođač naftnih derivata u Srbiji u privatnom vlasništvu. Standard Gas ima reputaciju dobrog poslovnog partnera kod snabdevača, kupaca i ostalih učesnika u poslu. Standard Gas je drugi snabdevač tečnog naftnog gasa u Srbiji. Standard Gas je najveći izvoznik tečnog naftnog gasa iz Srbije. Standard Gas ima najviši kvalitet autogasa na tržištu. Standard Gas je proizvođač najkvalitetnije sirovine za petrohemijsku industriju za klijente u zemlji i regiji. U Standard Gasu su zaposlena i stručno osposobljena 74 radnika od 2006. godine do danas. Standard Gas ima licenciranu opremu najvišeg stepena sigurnosti, ekološke bezbednosti i tehnološke efikasnosti. Standard Gas planira da u nekoliko faza postane regionalni lider u proizvodnji najkvalitetnijih derivata i hemijskih supstanci na bazi ugljovodonika za evropsko i globalno tržište. Ostvarene pretpostavke Standard Gasa, plan razvoja i faze proizvodnje, tehnološki procesi, procena nove investicije, mapiranje strateških partnera za distribuciju novih proizvoda, potreba za otvaranjem novih radnih mesta i resursi proizvodnje.